Željko Pavkov, star 47 godina, iz Srbobrana, ubijen je 13. avgusta u vatrenom obračunu u bjelopoljskom naselju Sutivan u Crnoj Gori, dok je Ljubomir Lazić, star 48 godina, iz Zemuna, teže ranjen. U pucnjavi je lakše ranjen i Elvis Ćatović, star 30 godina, iz Bjelopolja. Obračun se desio ispred kuće Ćatovića. Postoje dve verzije ovog događaja. Po prvoj verziji sam Ćatović izjavio: "Kada sam automobilom stigao ispred svoje kuće, primetio sam da mi se približava više osoba. Osjetio sam da sam ranjen, ali pucanj nisam čuo. Hteo sam da pobegnem u kuću, ali nisam uspeo, pa sam otišao u kukuruzište. Odatle sam iz pištolja zapucao na sve strane", rekao je u tužilaštvu Ćatović i istakao da to što je kod sebe nosio oružje bila puka slučajnost. A po drugoj verziji, Pavkov i Lazić su došli kod Ćatovića da naplate neki dug, ali je nešto krenulo po zlu i došlo je do vatrenog obračuna u kojem je Željko Pavkov ubijen. Prema pouzdanim saznanjima, Ćatović je hapšen u Srbiji zbog više krađe automobila u Novom Sadu. Kako se sumnja, Ćatović je ukradena vozila prodavao u Crnoj Gori. Nakon hapšenja, on je pristao na saradnju sa specijalnim tužilaštvom Srbije u zamenu za blažu kaznu. On je, kako saznajemo, istražnim organima odao imena saradnika u tom poslu. A po cinkarenju je poznat i u Belom Polju, gde je u poslu sa švercom narkotika i vozilima sumnjivog porekla zamerio sada već bivšim saradnicima iz rodnog grada. Ćatović je na dan obračuna bio u Srbiji i vratio se u Crnu Goru. Na licu mjesta su zatečeni izuzeti tragovi, čaure, neispaljeni projektili, dva pištolja, jedan kalibra 7,65 mm sa prikušivačem, koji je pronađen pored Pavkova, a također od osumnjičenog Ćatovića oduzeti pištolj kalibra 7,65 mm. Ubijeni Željko Pavkov, zvani Lala iz Srbobrana, je bio pripadnik crvenih beretki. Prema pouzdanim navodima, učestvovao je na ratištima u Kninu i na Kosovu 1999. godine, a ranjen je u Vukovaru 1991. godine. Suđenje Elvisu Ćatoviću iz Bjelopolja zbog sumnje da je ubio nekadašnjeg pripadnika JSU-a Srbije Željka Pavkova iz Srbobrana još uvijek je u toku.